Što se tiče ove investicije, već ste čuli, znači oko 30 miliona dinara je vrednost svih radova, počeo od izgradnje potpornih zidova koji su rađeni tokom prošle građevinske sezone pa do ovog završnog asfaltiranja. Inače, ugrađuju se dva sloja asfalta, asfaltirski radovi su krenuli juče, po planu bi trebalo sutra da budu završeni na ove tri deonice. Ugrađuje se asfaltna masa BNS 22 debljine 7 cm i AB11 debljine 4 cm, tako da bit će bezbedan saobraćaj na ovom potezu gde su izgrađeni potpuni zidovi.